أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti kaže: Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu Đelešanu da danas započinje Dželsu Salana u Njemačkoj. Članovi Ahmedija džamata u Njemačkoj su željeli da ja prisustvujem personalno na ovoj dželsi, ali čovjek je nekad spriječen svojim ljudskim mogućnostima kao što je to zdravlje. I zbog toga, zato što mi je doktor savjetovao, u zadnjoj minuti sam odustao od putovanja u Njemačku. I rečeno mi je da preko MTA mogu da učestvujem na ovoj dželsi i da se obratim svim prisutnima koji su u Njemačkoj. I hvala Allahu, i ovo je blagoslov od Allaha Đelešanuhu da možemo da zbog ovoga što je čovječanstvo postiglo i izmišljeno je da preko medija možemo da učestvujemo. Mnogi ljudi žele da se sastanu sa mnom, ali Allah Đelešanuhu će to na drugom ili u drugom periodu da omogući nam. Bar 60 do 70% prisutnih je već tu i kao što mogu da vidim trenutno da ima mnogo prisutnih na dželsi. Da Allah Đelešanuhu blagoslovi ovu dželsu i na svaki mogući način i da ima ljudi blagoslov i korist od ovih programa. Ovaj put organizacija dželse je drugačija nego što je bila u prošlosti. Prije je bilo uvijek u zgradama koje su već napravljene i organizatori nisu morali mnogo da pripremaju što se tiče prostorije gdje se dželsa održava. I ljudi inače vole takve prostorije, ali zbog toga što je dželsa sad se organizirala na otvorenom mjestu i organizatori i gosti će možda proći kroz neke poteškoće, ali to se treba da toleriše i od gostiju i od organizatora. Oni trebaju da samo gledaju na ono da ispoštuju koja je svrha dželse. A ne da gledaju previše na to šta nedostaje. I i u Velikoj Britaniji i do dan danas neki nedostaci se nađu. A kako god sada je to sve dosta popravljeno. Ovih dana mi trebamo da prvo stavimo sreću i zadovoljstvo. Nije mjesec dana nije prošlo od dželse u Velikoj Britaniji. Iako su mnogi nahvalili
tu dželsu, bilo je ljudi koji su rekli i nedostatke. I znači organizatori pokušavaju da to eliminišu sve te nedostatke i nastavit će i u buduće. Da svi oni prisutni i oni koji imaju ikakvu dužnost na dželsi budu zajedno radili, dobit će blagoslov. U vezi ovoga, svi oni koji su na dužnosti, znači danite sve od sebe da služite znači goste. I svaki departman sa osmijehom treba da se ponaša prema gostima i da se moli. I znači ovo su gosti obećanog Mesija alejhi selama i šta god da se desi, mi ćemo naš moral da držimo na vrlo visokom stepenu i da služimo znači naše goste, a također i gosti trebaju da se tako ponašaju i znači svaki nedostatak ti gosti trebaju da jednostavno uvijek drže pravu svrhu dželse salane koju sam spomenuo, znači na dželsa u Velikoj Britaniji. Nije važno gdje se održava dželsa, postoji svrha zašto mi održavamo ovu dželsu i sve zbog Allahovog da bi znači zaradila Allahovu blagoslov. Mi to trebamo da se ponašamo tako i da Allah dželešanu svima podari da to urade uvijek. Znači zapamtite da blagoslove koje nam je Allah dželešanu podario, ovo je jedan od velikih blagoslova koje Allah dželešanu nam dao preko obećanog Mesije. Znači jednom godišnje se sastajemo da duhovno i moralno se popravimo, da se približimo Allahu dželešanhu, da postanemo više bogobojazni, da znači uspostavimo velike morale i velike standarde, da ispunimo znači standarde naše vjere. Moramo znači da otklonimo sve što je negativno, samo radi toga da bi mi postigli Allahovo zadovoljstvo, da odbacimo sve što je nevažno i ovo je što obećani Mesija od nas očekivao. I ovo su zaista djela kojima je Allah dželešanhu zadovoljan. Allah dželešanhu nas je učinio najboljim od njegovih stvorenjima. Onda svaki Ahmedi koji je prisutan na dželsi treba da drži ovo na umu. Ako neko ovo ne postigne Allahovo zadovoljstvo, ako nema progresa u bogobojaznosti, ako ne pokazuju visoke moralne standarde, onda zaista svrha dželse nije ispunjena i dželsa nema nikakvu korist. Obećani Mesija alejhi selam i njegove znači molitve u vezi ovoga će jedino biti ispunjene ako se mi budemo pridržavali pravila. Obećani Mesija alejhi selam kaže, nije ovo započeo da to bude neki skup, već da bude skup gdje će se reformacija desiti u ljudima. I zbog toga to je znači svrha ove dželse, da svaki Ahmedi treba da drži ovo na umu. Svaki Ahmedi treba da ovo drži na umu ne samo u toku dželse. Kako god svi vi koji ste se znači okupili ovdje u vezi ove dželse, ako ovo budete radili, onda ćete shvatiti da ste ispunili dužnosti dželsa salane. I kada se trudite da znači uspostavite ovaj cilj, ispunite. Ako se vaš moral i duhovnost ne popravi, onda obećani Mesija alejhi selam je pokazao veliku znači
veliko nezadovoljstvo. I ovdje novi, znači sve što je novo napravljeno ove godine u hiljadama ljudi će doći. Ako ti ljudi koji su u hiljadama, koji ne ispune i ne poprave svoju bogobojaznost, onda dolaziti na dželsu zaista nema svrhe, niti organiziranje dželse nema svrhe. Obećani Mesija alejhi selam kaže neka je ovo dobro jasno svim onim skrušenim iskrenim vjernicima da ljubav prema gospodaru, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem treba da bude najdominantnija u srcu. Znači da se desi jednostavno da se odvojite od ovo svjetskih dešavanja. Ovo je znači velika odgovornost koju je obećani Mesija alejhi selam stavio na nas i njegova očekivanja od nas da mi stavimo ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dominira u našim srcima iznad svih drugih znači ljubavi. Nikakve ovo svjetske ljubavi ne mogu da umanje ovu našu ljubav. Znači ako ovo shvatimo onda ovo svjetski život će da bude dobar i naš duhovni život će da bude dobar i na ahiretu naš život će da bude dobar. I oni koji znači su prisutni u toku ova 3 dana trebaju zaista da razmišljaju o ovome i da jednostavno shvate svrhu džalse. Ako mi ovo budemo radili, ako shvatimo koja je svrha dželsa salane, a ako ne, onda mi zaista ne shvatamo i ne prihvatamo blagoslove koji nam je Allah dao kroz obećanog Mesiju alejhi selama. Allah dželešanu nam je dao blagoslov da prihvatimo obećanog Mesiju alejhi selama. Ako poslije prihvatanja njega i ulaska u njegov bejat mi ne ispunimo znači povećamo duhovnost, ne bogobojaznost, onda mi nećemo znači ispuniti naš bejat. I svaki oni koji je prisutan ovdje na dželsi neka ovo drži na umu i nemojte da blagoslovi ovog svijeta koji su nam dati znači to bude nešto što će nas udaljiti od vjere. I oni koji su znači se doselili ovdje u ove zemlje i koliko je Allah blagoslovio ljude i imaju biznise i znači svi oni koji su došli ovdje bolje im je stanje koje je bilo u Pakistanu. Iako gledamo moralni znači pad ovdje što se tiče materijalizma svake na boljem znači stepenu, onda budite i držite ovo na umu i budite zahvalni Allahu dželešanuhu i davajući zahvalnost Allahu dželešanuhu neka ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nabuja u vašim srcima. Jer je ovo znači razlog zašto se održavaju dželsa salane. Kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao, ovo je plan da se popravi znači duhovnost, to je znači skup gdje ljudi će da povećaju svoju duhovnost, svoj moral. Nije ovo samo da ljudi dođu na dželsu i da to urade, već svaka osoba koja je znači dala bejat obećanom Mesiju alejhi selama treba da ispuni svoj bejat. I pošto ste ovdje na dželsi, onda zaista ovo treba da bude vaš nijet dolaska. Da ćete svoju bogobojaznost znači popraviti
i podići na veći stepen nego što vam je bio prije. Obećani Mesija alejhi selam kaže razlog zbog kojeg je Allah dželešanuhu znači podario nam ovu zajednicu jeste da mi zaista prepoznamo Allaha dželešanuhu i znači što je izgubljeno na ovom svijetu, a istinska bogobojaznost koja se ne može naći u svijetu treba da se znači obnovi. Obećani Mesija kaže ovi koji se smatrate članovima mog džemata, vi ćete biti prava ta zajednica u dženetu kada zaista budete koračali putevima bogobojaznosti. Znači, svi morate da u svojim srcima prepoznate Allaha, ne samo riječima da to govorite, već i svojim djelima. Allah dželešanuhu će znači onda da bude naklonjen prema vama. Uvijek budite oni koji obzirete se na ove riječi obećanog Mesije. Zaista istinska svrha dolaska na dželsu je da budete istinski Ahmedi muslimani. Obećani Mesija alejhi selam kaže svaki Ahmedi musliman mora da razmisli u vezi ovoga i da popravi svoju duhovnost iz ove atmosfere od dželse. Znači i odbacite sve ono što je znači zlo. Odbacite sav materializam i stavite svoju vjeru iznad svih ovosvjetskih stvari. Obećani Mesija alejhi selam je ubrojao jedino da oni istinski članovi njegove zajednice su ti koji se brinu o bogobojaznosti svojoj. I kako oni rade reformu na sebi, oni povećavaju svoju bogobojaznost. Uvijek neka vaši jezici znači rade zikr Allahov i nemojte da budete oni koji su ti ljudi koji ne uspominju Allah dželešanuhu. Sva vaša djela neka budu reprezentacija toga. Obećani Mesija alejhi selam kaže to su ljudi koji znači trgovina, njihovi biznisi ih ne odvajaju od Allah dželešanuhu. Kada srce sklopi znači istinsku vezu sa Allahom dželešanuhu, onda nikada oni neće prekinuti to. Ako nečije dijete je bolesno, nije važno šta ti roditelji rade, uvijek im je na umu njihovo dijete. Isto tako oni ljudi koji istinsku vezu imaju sa Allahom dželešanuhu, nikada im to ne napušta njihov znači Ahmedi muslimani uvijek bi trebali da drže Allah dželešanuhu na umu. Non stop trebaju da pokušavaju da sve što rade bude znači radi Allah dželešanuhu i da uvijek znači spominju Allaha i da odbace svako loše djelo. Uvijek budite vi oni koji u svojim umovima znate da sve što radite Allah dželešanuhu vidi. Ovo je stanje koje je obećani Mesija alejhi selam želio da vidi u svom džematu i mi moramo to da ispunimo. Onda učinite zakletvu danas da ćete vi biti oni koji će ispuniti bejat koji ste dali obećanom Mesiji i da ćete širiti njegovu misiju i njegovo učenje. Da ćemo mi zaista dovesti vjeru od Pleiades nazad i da nećemo biti mi oni koji su osvojeni materializmom,
Mi ćemo uvijek znači da ispunjavamo učenje časnog Kur'ana, da ćemo biti ti hajri umet, najbolji znači od Allahovog stvorenja. Bićemo ta nacija na kojoj Allah dželešanu svoje blagoslov dao. I mi moramo uvijek znači da se molimo da sve to bude u našim srcima i naša djela da to pokazuju. I kad budemo držali ove Allahove naređenja, uvijek moramo se sjećati Allaha, znači raditi zikr. Allah kaže, ovi koji vjerujete, sjećajte se na Allaha mnogo. Spominjete Allaha mnogo. Allah dželešanu nam je dao znači kao podsjetnik da uvijek moramo se sjećati na Allah dželešanu u ovim danima i moramo uvijek znači da obožavamo Allaha, moramo da povećamo svoju bogobojaznost, kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao. Allah dželešanu će tada na nas dati blagoslove kada mi povećavamo svoju bogobojaznost. I jedan aspekt ovoga je ispuniti znači dužnost prema Allahu dželešanu, to jeste kroz naše obožavanje. Govoreći u vezi ovoga, Hazret Musleh Maud je rekao, Dželsa Salana je jedan od znakova od Allaha dželešanuhu i ovo je obećani Mesija spomenuo. Zbog toga što na njima možemo da povećamo svoju duhovnost i bogobojaznost kroz znači obožavanje, kroz zikr. I to znači ako mi se sjećamo Allaha, Allah će također se sjetiti nas. I zaista su oni sretni koji su koje Allah dželešanuhu također znači spominje. Znači ona osoba koja je spomenuta od svog gospodara, od stvoritelja i blagoslovi ga Allah dželešanuhu, onda u toku ovih dana svi znači trebaju da obrate pažnju na ovo. Da li to muškarci sjedili ovdje na dželsi, žene ili oni radnici na dželsi, da li to bila ležna nasira, tatfal, svi trebaju da ovo imaju na umu. Ako mi ne uradimo i ne ispunimo svoje obožavanje, zikrillah, ne zikirimo, znači niti ćemo biti ispuniti znači ono što je Allah dželešanu, onog koji je poslao Allah dželešanu kao blagoslov nama, niti ćemo dobiti blagoslov Allah dželešanu, kao što obećani Mesija alejhi selam kaže, bićete ubrojani znači u džamatlije, u moje džamatlije u džennetu kada budete hodili putem bogobojaznosti. Znači mi ovo često čitamo i čujemo ove riječi, ali mi uopšte ne obraćamo pažnju na njih. Ili obratimo pažnju na njih vrlo kratko vremena, ali iskreni i istinski Ahmedi Muslima mora da razmisli o ovome duboko. Svaki znači savjet koji je obećani Mesija dao svojoj zajednici treba da nas potrese do naše srži. Da li smo mi Ahmedi muslimani da koji znači nisu ovo prihvatili i onda dolaziti na dželsu takvima je zaista ne ispunjavaju svrhu dželse. Molite se mnogo u ovim danima, uspostavite tu vezu sa Allahom dželešanuhu, odstranite svu tamu iz svog srca i radite zikr. I u ovome znači ja želim da vas posjetim ili podstaknem. Hazreti Halifatul Mesih III rahmullah je imao viziju ili je sanjao da neki stari čovjek mu je rekao
Ako svaki član zajednice uči salavat 200 puta na dan, subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim, Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ovo treba da se uči 200 puta na dan. Oni koji su od 15 do 25 godina trebaju da uče ovo 100 puta na dan, a djeca sa 33 puta na dan, a mala djeca oni bi trebali da ponavljaju za svojim roditeljima 3 ili 4 puta dnevno. Uz ovo također 100 puta treba istikvar uraditi. Slično dodao sam da se uči 100 puta sljedeća dova. Rabbi kullu shay'in hadimuke rabbi fahfezni vensurni verhamni. Posebno ovim danima, a i u budućnosti. Jer ovo je bilo pokazano Hazreti Halifatu Mesih rahmullah u viziji ili u snu. I ako ovo budete radili, onda ćete biti kao u jednoj tvrđavi koju ne može šejtan probiti. U ovom vremenu kada šejtan nas napada sa svake strane kao zajednicu i globalno, jedini način da mi sebe sačuvamo jeste kroz dove. Ne kroz samo u danima dželse, nego i u buduće. Znači učiti salavate i dove. To je od djeci, ženama, muškarcima, svima treba da bude svakodnevnica. Dalje svaki govor koji će da nas postakne da radimo dobro i to treba da ga slušamo. Tražite pomoć od Allaha, govorite o Allahu, mi smo došli ovdje da odgovorimo na poziv tvog Mesije, da reformišemo naša srca. Kako god mi to ne možemo sami da postignemo, mi trebamo tvoju pomoć. Znači, ako ne čuješ našu dovu Iyake nasta'in, da jedino tebe obožavamo i da jedino od tebe tražimo pomoć, onda uvijek tražite i molite od Allaha da vas sačuva od propasti. Ispuni onu svrhu koju smo mi došli ovdje. Bez tvoje pomoći mi ne možemo ništa. Očisti naša srca i mi ne možemo ništa postići bez tebe. Uzdigni naše standarde duhovnosti i morala, da budemo blizu tebe i da ovi kvaliteti budu naša svakodnevnica. Kad mi iskreno želimo korist od programa od Dželsa Salane, jedino tada ćemo onda mi da transformišemo naš život i ispuniti tu misiju kojom je poslan obećani Mesija, da donesemo revoluciju u svijetu. Svijet na današnjici je zaista pao u materijalizam. Šejtan napada sa svake strane i ne možemo se sami spasiti. Ako mi padnemo u ovu zamku, onda i svijet će da propadne. Ovo je zaista veliki strah za sve nas i svaki Ahmedi mora da postigne svrhu života. I to je također svrha našeg bejata obećanom Mesiji alejhi selamu. Mi smo dali bejat da ćemo da sve damo od sebe da postignemo ovo. I obećani Mesija alejhi selam je rekao svrha ove dželse je da oni koji su prisutni poboljšaju prijateljstvo jedni između drugih, ljubav, prijateljstvo i slično. Ako mi ovo ispunimo i ako postignemo ovo što se od nas traži, onda ćemo mi da postanemo ta zajednica koju je obećani Mesija želio da njegova zajednica bude. I ovih dana što više od sebe radite da širite mir, da širite bratstvo i jedinstvo. Zbog Allahove milosti odbacite sve neprijateljstva, uspostavite atmosferu ljubavi, nemojte da se prepirete na dželsi i opraštajte i opraštajte iz prošlosti također.
odbacite personalni ego iz srca. Ljudi se svađaju radi znači manjih stvari i to jednostavno kvari ugled zajednice. Ja sam o ovome i prije govorio. Nekad administracija mora da dadne neku kaznu članovima i to zbog takvog ponašanja da bi zaštitila znači ugled zajednice. Ali ovo se ne radi sa srećom, ove kazne se ne dijele, već jednostavno ako halifa vremena nekoga upozori kaznom i to jeste da sačuva ugled zajednice i čast. I čast zajednice je iznad svih drugih znači veza. Ako vi imate istinsku vezu sa obećanim Mesijom i ako se pokajete za svoja djela, on ih reformišete i budete imali znači bratstvo, jedinstvo i budete slijedili učenje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jer nam je on rekao da nijedan musliman ne smije povrijediti ni svojim jezikom ni rukom brata muslimana. Onda u toku ovih dana kada smo došli da tražimo zadovoljstvo od Allaha dželešanhu, znači usavršite svoju vjeru. Budite potpuno poslušni. Ako ovo bude urađeno, onda jednostavno nemoguće je da ćete ikada biti neposlušni. Oni koji znači pokorno se mole Allah dželešanhu ne mogu da budu neposlušni ljudi. U toku ovih dana znači što više se reformišite i uzmite ovu znači priliku koju vam je Allah dželešanhu dao da to uradite. Ovo nije festival da dođete na dželsu, ovo je znači ima drugu svrhu. I ako se ne ponašate kao da ste došli na festival, onda vaše srce će da bude očišćeno. Nekada u toku dželse ili u svakodnevnici obični znači član džamata može sa nekim ljudima koji su u odboru u džamatu da ima neke znači nesuglasice. I svaki Ahmedi, znači istinski Ahmedi, će da zaboravi i oprosti i da razriješe te svoje probleme. Članovi odbora i oni ljudi koji su došli da rade na dželsi, znači da volontir, oni znači ne mogu radi Allah dželšanhu nikada u svom srcu neku negativu da drže. Mi moramo ispuniti tu zakletvu da ćemo živjeti kao braća i posebno oni koji imaju neku dužnost. I oni moraju biti više strpljivi i ako neko znači nešto loše uradi, nemojte da grubo se ophodite prema njima. Kada vi budete ovo radili, onda ćete vi staviti primjer drugim ljudima. Ako znači članov odbora i svaki radnik koji ima neku dužnost sebe smatra kao slugom drugih ljudi, a ako članovi gledaju na njih da su ljudi koje je postavio halifa vremena kao administracija zajednice, onda njihova veza će uvijek biti bratska i puna ljubavi. I on će donijeti revoluciju znači u svijetu i ispuniti misiju obećanog Mesija alejhi salama. Oni će ići tim putem kojim je obećan Mesija želio za nas da mi hodimo. Obećani Mesija alejhi salam kaže na jednom mjestu: ovi koji ste sretnici, znači članovi njegove zajednice, misija koju je meni data jeste za vaš spas. Vi koji ste znači dali bejat meni, vi ste zaista sretni. Ali učinite da ovo učenje što ste prihvatili bude praktični dio vaše vjere, vašeg života. Allah je znači jedan, nema partnera. Nemojte ništa njemu ravno smatrati. Allah vam ne zabranjuje da vi ovo svjetski živite, da koristite sve što je znači Allah podario, ali osoba koja odbaci Allaha i samo se znači oslanja na ovo svjetske znači stvari, to su ljudi koji ne vjeruju. Dio čovjeka koji vas uvijek poziva na neko zlo, jedno od tih zla je biti arogantan. Ako znači nema arogantnosti, niko ne bi bio nevjernik.
svi bi bili mehkog srca. Mi govorimo da je islam prava religija koja daje spas i kroz njega osoba može se približiti Allahu dželešanu. Onda mi govorimo o džennetu ljudima. Obećani Mesija alejhi selam kaže kao što ovo govorimo da dajemo džennet kroz naše učenje, onda budite blagi prema čovječanstvu. Kako možete govoriti ovako, a željeti nešto loše ljudima? Ispunite znači sve dužnosti prema Allahu dželešanu i znajte da ćete biti odgovorni za sva svoja djela, tako da Allah dželešanu vas znači približi njemu i da vam očisti srca, jer čovjek je vrlo slab. Dok Allah dželešanu znači ne otkloni nešto loše od nekoga, osoba ne može to da uradi sama. Znači drugim riječima morate postati oni koji daju prednost svojoj vjeri iznad svega ovo svjetskog. Ovo su standardi koje je obećani Mesija uspostavio za nas i koje mi moramo da uspostavimo u svom životu. Znači u ovoj duhovnoj atmosferi dobro se preispitajte svoje stanje. Obećani Mesija alejhi selam kaže: odbacite arogantnost jer to je povezano sa neposlušnošću. To je nešto što arogantni ljudi odbacuju ili odbijaju poslanike. Arogantnost je to kada ljudi se protive sistemu džemata. Arogantnost je svađe proizvodi. Arogantnost je kada neko ima znači tu praznu neku umišljenost o sebi. Onda vam je naređeno da budete blagi i saosjećate se sa čovječanstvom, Allahovim znači stvorenjima. I jedino ćete biti uspješni u svom propagiranju vjere kada imate zaista empatiju prema čovječanstvu. Kad god ljudi dođu na dželsu, oni su impresionirani ovom atmosferom. Jer tu vidje znači Ahmedi muslimane u velikom spokoju, u velikom znači radu, služe svoje goste, jedni prema drugima su vrlo pažljivi. Ovo je tihi tablik, što ja uvijek govorim bez toga. Ovo je znači tablik koji ulazi u srca drugih ljudi. Da istina uđe u srca drugih ljudi. Kad mi ispunimo svrhu dželsa salane, kad klanjamo, kad se molimo Allahu, kad smo znači jedni s drugima u dobrim odnosima, onda znači blagoslovi svrha dželse su ispunjeni. Mnogo negative se govori o islamu. Kada ljudi dođu ovdje na dželsu vide kako je bratstvo, visoki morali, naša veza sa Allahom dželešanuhu, onda jednostavno ovo sve što vide loše o islamu oni će odbaciti. U toku ovih dana preko svojih riječi, svojih dijela, znači učinite da atmosfera bude prelijepa. I uvijek ovo znači radite u svojim životima, da ovo bude vaša svakodnevnica. I istinsko učenje islama zaista može donijeti istinski mir u svijet. Tihi tablik, bez ikakvih knjiga, bez ikakvih argumenata, ovo će biti znači taj primjer islama. Ako mi zaista uspostavimo da naši životi budu slika islamskog učenja, onda ćemo mi zaista biti oni koji su ispunili bejat. I jedino bejat će nas da ima koristi za nas ako mi stavimo znači svoju vjeru iznad svega ovo svjetskog, ovo znači slogani ovi i to je sve prazno bez obećani Mesija alejhi selam kaže: ja se molim i ja ću da se molim dok god budem živ do zadnjeg moga uzdisaja, da Allah dželšanhu očisti srca mog džemata i da okrene njihova srca pružajući svoju ruku milosti prema njima, da Allah dželšanhu otkloni sve znači negative iz njihovih srca i podari im istinsko bratstvo. I ja znam da će Allah prihvatiti moju molitvu i da neće je dati da propadne. Obećan Mesija također nas je upozorio i rekao: ja zaista se molim
ako osoba iz mog džemata ne radi na tome da se reformiše, da postigne takvu bogobojaznost slično, ja molim Allaha da ostrani tu osobu od moje zajednice. Kao što je ta osoba se znači odmetla od Allaha dželešanu i da Allah zamijeni tu osobu sa boljim. I osobe koje traže Allaha dželešanu da je Allah zamijeni. Ovo je zaista veliki znači poziv za nas da se probudimo kad čitamo ove dove obećanog Mesija alejhi salama. Moramo se promijeniti. Obećani Mesija alejhi salam je rekao: ti ljudi nemaju ništa sa mnom koji nisu bogobojazni. Ja samo znači želim da ti ljudi budu bogobojazni, dio moje zajednice. Mi ne bi trebali biti oni koji samo riječima dajemo svoju zakletvu. I umjesto da postignemo Allahovu blagoslov, mi budemo oni koji postignemo Allahovu kaznu, da Allah dželešanu nas zaštiti od ovoga. Također želim da kažem u toku dželse svi oni koji su na dužnosti, također koji su gosti, da jednostavno gledaju i budu obzirni u svoje okoline. Mnogo znači nekih stvari se može desiti ako mi nismo oprezni. I uvijek što se tiče sigurnosnih mjera budite svi znači prisutni tome, oprezni i da Allah dželešanu učini ovu dželsu da mi dobijemo sve blagoslove i zaštitu Allah dželešanu. Molite se mnogo za cijeli svijet, za svoju zemlju gdje živite. Radite i ispunjavajte Allahove naređenja, tražite njegovo zadovoljstvo, radite prema istinskom učenju Islama, budite vi oni koji će biti predani poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu. I kada mi znači budemo oni koji su šire islam i misiju znači obećanog Mesija alejhi selama koji je došao da širi znači učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda Allah dželešanu će sigurno odgovoriti naše dove. Ako su ovo naš nijet, onda mi ćemo biti izvor upute svijetu. Da vas Allah čuva u ova 3 dana i uvijek neka vas blagoslovi mnogo. Da vas znači pomogne da učite svaki dan ove dove koje sam vam rekao. I ponovo je Halifatul Mesih ponovio broj puta koliko trebamo da učimo. I nemojte to samo da učite ova 3 dana, već svaki dan. I svaki Ahmedi ovo treba da znači uči. I majke bi također trebale da djecu uče da ovo ponavljaju za njima. Da im Allah znači ispuni ovo. Također organizatori su mi rekli da imaju neke egzibicije, izložbe i također su me upitali da skrene pažnju ljudima da dođu na te izložbe i ja vam znači govorim da idete i imajte koristi od ovoga. Kako Allah dželešanu je sve blagoslove nama dao, da Allah dželešanu vam podari da sve to radite. Ovdje mogu da vidim da je u Njemačkoj došao veliki broj ljudi. Mašala, trebate da dobro dovite, da radite zikr i neka vas Allah blagoslovi u svakom smjeru. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر